U Crnoj Gori postoji pet mjesta koja se mogu izdvojiti po riziku za životnu sredinu. Takozvane crne tačke u Pljevljima, Nikšiću, Podgorici i Bijeloj godinama čekaju na ozdravljenje i kredit koji bi to mogao da finansira. Vlada je usvojila informaciju o osnovama za pregovore sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj o zajmu od 50 miliona za čišćenje opasnog otpada, ali i gradnju nacionalne deponije za odlaganje štetnih materija koja će se, kako je odlučeno, smjestiti u prostor Kapa. O tome Danijela Vranković. Crna Gora je korak bliže rješavanju najvećih ekoloških problema. Na prošloj sjednici vlada je usvojila informaciju o osnovama za pregovore sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj, čijim će se zajmom od 50 miliona eura finansirati sanacija crnih tačaka. Ugovorom je predviđeno da se kredit vraća u periodu od 30 godina sa grace periodom od 5 godina, a sredstva kredita biće vraćana u jednakim ili približno jednakim polugodišnjim ratama. Kredit će najvjerovatnije podlijegati fiksnoj kamatnoj stopi, a konačna visina kamatne stope biće utvrđena tokom pregovora. Projektom je predviđeno da se saniraju crne tačke u Kapu, brodogradilištu, deponija pepela u Pljevljima i flotaciono jalovište Gradac. U NVO Green Home kažu da je vrijeme da se konačno riješe ovi problemi. Ono što bi trebali donekle, iako je to obaveza države, i gdje bi trebali da pristanemo donekle da spasimo ono što je ostalo od životne sredine, jeste da se saniraju te ključne tračke koje su najugroženije. Sem sanacija postojećih crnih tačaka, ovim projektom je predviđeno i da se izgradi postrojenje za odlaganje i tretman opasnog otpada. Smatramo da je najoptimalnije rješenje za izgradnju nacionalne deponije prostor oko Kapa, obzirom da se tamo već nalazi deponija opasnog otpada koju je potrebno sanirati kako ne bi došlo do ugroženosti životne i radne sredine, kao i kompletne okoline. Također, to bi dovelo do znatnog smanjenja troškova transporta ovog otpada, koji po procjenama eksperata Svjetske banke ne bi bili tako mali. Kao jedna od opcija u dokumentu koji je vlada usvojila se navodi i to da se otpad izvozi. Najmanje poželjne opcije, kažu u Green Home-u, da se zanemari sanacija i radi samo na rješenju za novi opasni otpad koji će nesumnjivo nastati u budućnosti. Ono što svakako nije poželjno jeste da se otvaraju nova skladišta trajne ili privremena radioaktivnog i industrijskog otpada, za što se mi zapravo pobrojavamo, obzirom da sada vlada planira i projekat koji se tiče istraživanja nafte u podmorju, za koji mi već sada znamo da će proizvesti određene veće količine radioaktivnog i opasnog otpada. To svakako treba da bude riješeno na nivou sa investitorom i svakako neće da plati životna sredina za to. Međutim, koliko će još životna sredina čekati na rješenje, teško je ocijeniti. Potpisivanje ugovora je bilo predviđeno zakonom o budžetu za 2013. godinu, također zaduženje od 50 miliona za ovu namjenu planirano je i ove godine.